23 privedenih na ispitivanje, nekima računi blokirani, transakcije obustavljene, dokazi izuzeti, a sve zbog eventualne veze s vođom narkokartela Tito i Dino. Do sadašnji su rezultati akcije Black Tide 2. Amarildo Gutić, novinar portala Žurnal Info, naš gost u komentaru aktuelnosti. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala i pozdrav vaših gledalaca. Žurnal Info je godinama zapravo istraživao tragove klana Tito i Dino na ovim prostorima, a bilo je i ranije hapšenja, ali bez nekih većih rezultata. Mislite li da je ovog puta klupko zaista počelo da se odmotava? S obzirom i na broj uhapšenih i na neka zvučna imena? Pa iskreno, ponedjak ujutru kada sam čuo šta se dešava, pomislio sam jedna dobra vijest za početak sednice. Nikad je kod nas teško biti prognozer šta će se desiti na kraju i nakon svih tih hapšenja, pa čak i optužnica i sudskih procesa. Ali evo, ja sam nekako optimista da se pokrenuo jedan lanac koji će biti možda teško zaustaviti. I čini mi se da su mnogi u ovom trenutku, a to je ono najbitnije, u Bosni i Hercegovini ljudi su prestali da se boje zakona. Prestali da poštuju zakon, prestali da se boje osoba koji bi ih trebali procesuirati. I nadam se da će ovo biti neka prekretnica da oni koji se namjeravaju baviti kriminalom i baviti kriminalom razmisliti hoće li baš ostati nekažnjeni nakon godina onoga što radi. Pričat ćemo o tim prekretnicama u pravosuđu u naše zemlje i nešto kasnije, ali hoću da vas pitam ovo, je li posebno zabrinjavajuće što su među osumnjičenima i privedenima i VD direktora Federalne uprave policije, šef specijalne policijske jedinice, nekoliko bivših što sadašnjih specijalaca? Koliko zabrinjavajuće, toliko i nije iznenađujuće. Svjedoci smo mi posljednjih godina, bilo je mnogo hapšenja i procesuiranja pripadnika ne samo ove policijske agencije, znamo i za graničnu policiju, znamo i za pripadnike kantonalnih MUP-ova, pa i u Republici Srpskoj bilo je određenih hapšenja policajaca koji su povezani bili sa ozbiljnim kriminalom. Tako da nije iznenađenje, ali kažem opet, jeste dobra stvar što je neko pokrenuo da tim osobama koje u mnogome u tim nekim početnim fazama istrage mogu pomoći kriminalcima, odnosno odmoći tužiocima koji žele da procesuiraju, i oni često kanališu informacije, a ne pričamo o tome da su i direktni saučesnici u prekrivanju, u obezbeđenju prolaza, transporta drogom, migranata ili bilo koji drugi kriminalni aktivnosti. Kao i u drugim, i u pravosudnim i policijskim agencijama, i tu mora doći do dobrog pročišćavanja. Evo, ajde, opet ćemo reći, neka je ovo početak. Da, prekjuče je odmah reagovao ministar inostranih poslova Bosne i Hercegovine, lider NIP-a Elmedin Konaković, o hapšenju Gordana Memije. Kaže, on je moj prijatelj, institucije trebaju raditi svoj posao. Oni koji pakuju neće se dobro provesti. Bez obzira što je ovo na neki način podrška istražnim organima, je li na neki način i miješanje u istražne postupke? Ministru Konakoviću bi bilo pametnije da je prešutio barem taj dan i da nije na prvu ulazio u tu priču. To što je on možda ozlojeđen, što je njegov prijatelj priveden, uhapšen i što će eventualno biti procesuiran, to neka ostave za svoja privatna druženja i neka jedan drugom se jadaju, kao što je i Gordan Memija svojevremeno se jadao da je on ugroženi privrednik, ugrožen od medija, ugrožen pa je išao od javnog servisa, pa evo i do ovog medija, da kukumavči kako njemu nije dobro svih tih napisa, a evo, bojim se da će mi još manje biti dobro nakon što ovi provedeni par noći u pritvoru, a vidjet ćemo šta će sud reći, hoće li uvažiti zahtjev tužilaštva da pritvor bude produžen za još 30 dana. Da, kad pričamo o političarima, nije reagovao samo ministar inostranih poslova, reagovao ministar unutrašnjih poslova Federacije Bosne i Hercegovine, Ramo Isak. Bio je aktivan od ponedjeljak od ranog jutra, više puta se medijski oglašavao. Najavljuje ovih dana i skup podrške samom sebi nadomak Zenice. Kako komentariš? Ja bih pitao čega se uplašio nakon ovih hapšenja u ponedjeljak, čega se uplašio ministar Ramo Isak i zbog čega treba uopšte skup podrške njemu. Je li to nešto prejudicira, je li to nešto zna? Više nego što je znao o ovoj akciji, očigledno je bilo da nije ništa znao, sudeći po njim prvim izjavama.
Dakle, ja samo mogu pomisliti... Da, ovih dana ste mi pisali zapravo o njemu možda i mogao pričali biti... ste da ima posla sa zakonom, ali ne na ovaj način kako ga obavlja, nego na jedan drugi. Da, on ima posla sa nezakonom što radi. Da, bio je ovaj slučaj prije par mjeseci na jednoj benzinskoj pumpi u Zenci, gdje je on prijavljen za nasilništvo. Ovaj drugi slučaj nije on, jesu njegovi sinovi, povezano isto ta kompletna porodica, kao što obično biva. On se drže i kad se zapošljavaju i kad se imenuju funkcije, svi su odmah u istom paketu. Tako da, još ćemo tu priču oko ovog drugog događaja, ovog nedavnog svježeg, na žurnalu obrati. A opet kažem, ministar Isak očito misli da ima razloga da se plaši i da njemu treba neka podrška i zašta, a od čega to je sve ponukano, čini mi se, na prečac nakon ovih hapšenja zaključuje da, neću reći možda je on sljedeći, ali nikad ne reci nikad. Da, iako se mogu čuti komentari u javnosti kako iza cijele akcije stoji politika, politički obračun i to na državnom nivou, demantuje li to činjenica da na neki način ovom akcijom koordinira Europol, DEA? Da, to je, ja mislim, u stvari možda najbolji signal domaćim zvaničnicima, političarima, policajcima, svima onima koji su na bilo koji način bili umješeni, da ovo definitivno nije instrukcija iz nekog kabineta, iz političara, iz političke opcije. Da je tako, sigurno ne bi te institucije svoj ugled stavljale i saopštavale informacije i davale podršku i aktivno i učestvovale. Tako da, ako je ko sumnjao, evo recimo do sada u tužilaštvo, u saradnju ovih agencija koje su na glasu kao ozbiljne i nadam se da će povući sa sobom tužilaštvo gdje, opet kažem, ima časnih tužilaca koji su i radili, želili raditi svoj posao iz određenih razloga, nekada nisu uspjevali dovesti posao do kraja, ali kažem, treba nam još ta međunarodna pomoć gdje god očito i u pravosuđu i u borbi protiv kriminala, ne samo u ovom političkom dijelu. Kada se raštite ove stvari u kriminalu, kada Bosna prestane sloviti kao utočište ovakvih ozbiljnih kriminalaca koji dosežu svoje pipke širom svijeta, a ovdje su našli svoje saradnike, onda ćemo vjerovatno i u tom političkom dijelu imati neku svjetliju budućnost, rekli bi. I vi na Žurnal Info i mi na N1 jako često pratimo slične teme, one koje dominiraju BiH javnim prostorom. Ovih dana priča se o tom entitetskom izbornom zakonu koji je osvojila Narodna skupština Republike Srpske. Hoće li završiti kao onaj zakon o Agenciji za lijekove Republike Srpske ili mislite da bi Dodik ovog puta mogao ići do kraja? Ne samo taj zakon, nije iz nekakvih inicijativa koji su bile pokrenute za izmjenu zakonodavstva, nadležnosti, bilo čega. U međuvremenu su zaboravljene. Evo, i taj zakon o Agenciji za lijekove, ja ne znam da li se još iko sjeća, možda ni predlagač o njemu ne priča. Naravno, Dodik koristi sve metode pritiska na sve načine, pokušava da istakne svoje mišiće i da se predstavi važnim faktorom koji može u svakom trenutku destabilizirati situaciju i da predstavlja neki faktor, ne samo u Bosni i Hercegovini, njegove aspiracije su, prelazi u Srbiju, pa je često tamo nailazi na kontraudare, čak i od svojih saboraca za to srpstvo, od Vučića znamo da se Vučić baš ne dopušta Dodiku da postane veći i jači političar, pogotovo kada su u pitanju relacije sa Rusijom, koliko god se to Dodik trudio. Mislim da nema od tog ništa. Dodik je još malo prošlost, a kada on postane prošlost, onda će svi ti sateliti, njegovi priljepci, poltroni i oni koji se šlepaju u njega i koji se stvari okoriste od njegove politike i njegove priče i vrlo brzo razbježati. Kao što je u slučaju mnogih drugih situacija. Da, ali je li u ovom trenutku najteže zapravo opoziciji u Republici Srpskoj? Dodik im je ranije zaprijetio da im ne pada na pamet da izađu na izbore koje raspiše CIK, jer im on neće dozvoliti da koriste javne objekte i logistiku za održavanje izbornog procesa. Pa, opozicija u Republici Srpskoj je nešto slično kao i opozicija u Srbiji. Imaju svoje probleme što
ne definišu jasno šta je njihov cilj i da idu ka tom cilju i da zastupaju te. I oni, čini mi se, više prate šta će reći Dodik, pa da onda na taj način kreiraju svoju dnevnu dozu politike, političkih ideja, usmjerenja, a to nije dobro. Reakcija, jer kada mijenjaš tako političke stavove koji jesu danas od neke državotvornosti pa do neke podržavanja jačanja Republike Srpske i slabljenja države, svaki im je dan, čini mi se, zavisi, njihova politička agenda zavisi od toga šta će Dodik izjaviti i u kojem će pravcu on politički krenuti. Naravno, glasači prepoznaju tu kolebljivost, neodlučnost, ne vole i na taj način mogu samo izgubiti jedan dobar dio glasačkog tijela. Pričali smo o toj prekretnici u pravosuđu, što bi mogao biti ovaj slučaj Crna kravata 2. Možda Dodik ne priznaje Šmita, ali sud Bosne i Hercegovine priznaje, redovno se odaziva na ova ročišta. Koliko taj proces zapravo može biti prekretnica za pravosuđe u Bosni i Hercegovini? Pa, ja mislim da je bilo drugih dijela za koje je Dodik mogao biti ozbiljnije optužen. Počeši od negiranja genocida u Srebrenici. Dijelom je i ova sad povika protiv rezolucije koja će uslijediti vrlo brzo. Strah da će ta rezolucija u stvari dati zamah pravosuđu da procesira. Imamo već neke naznake istrage za krivična djela negiranja genocida, ali evo, Dodik još nije došao na red, ali mislim da bi recimo u tom segmentu ta optužnica bila daleko jača i lakše dokaziva u odnosu na ovu koja jeste kršenje zakona, ali ne toliko koliko druga djela koje su Dodiku stavljena na teret, a da se ne vraćamo opet na izgradnju zgrade vlade Republike Srpske, kupovinu famozne vile, kako je do toga došlo, gdje su isto da su htjeli, a žurnal je to i u svojim filmama opisao na koji način je ta istraga zataškana i zbog čega ona nikad nije finalizirana, iako su postojali ozbiljni i dobri dokazi da je tu bila elemenata korupcije, da bude najblaži. Da, Narodna skupština Republike Srpske nije samo usvojila ovaj nacrt zakona, izbornog zakona, nego i rješenje vezano za isplatu plate na ruke, sankcije koje su mnogima na početku bile smiješne, ove Sjedinjenih Američkih Država, OFAC lista, izgleda da je ipak na kraju pogodila cilj. Pogodila je i ja mislim da će još pogađati. Ovo je samo bila jedna nova faza u tim sankcijama, u stvari doći će još sankcionisanih, mislim da lista nije konačna, barem ne u ovoj godini. Moralo se na neki način, a prije svega to dolazi od banaka. Banke su shvatile poruku u koju opasnost po njihovo poslovanje mogu doći ukoliko nastavljaju na bilo koji način sarađivati sa osobama koje su na toj crnoj listi, da pojednostavimo. I te banke nisu bosansko-hercegovačke, uglavnom te banke su strane banke iz raznih i one su, činim se, ozbiljnije shvatile i na kraju krajeva i pokrenule procese da pokažu da će poštovati ono što su Sjedinjene Američke Države uradile, a pa se na crnim listama Sjedinjene Američke Države nisu samo osobe iz Bosne i Hercegovine, tu su hiljade ljudi iz cijelog svijeta koji su na bilo koji način povezani ili sa kriminalnim radnjama ili sa drugim vidovima, znači od Rusije pa na ovamo. Tako da ne znam zašto bi ovi naši bili uzeta kada je svima njima u svijetu isti aršin, pa je samo što je malo trebalo vremena da to se prelije u Bosni i Hercegovini i da banke krenu raditi ono što one misle da je najbolje, da ne bi bilo ugroženo njihovo poslovanje. Najnoviji uzrok tenzija u Bosni i Hercegovini jeste najavljena rezolucija Ujedinjenih nacija o genocidu u Srebrenici. Ona bi se dakle trebala usvojiti početkom maja u Banja Luci. Zbog toga prošlog četvrtka održan je i miting u organizaciji vladajuće koalicije u Republici Srpskoj. Postavlja se negdje pitanje koji su zapravo efekti tog mitinga i zbog koga je koalicija koja je na vlasti u Banja Luci okupljala građane. Kako neko reče, čini mi se dosadno i već viđeno. To nasilno okupljanje brojnih ljudi koji su barem polovina došli ne svojom voljom, nego po nekom naređenju ili na drugi način, ne samo iz Bosne i Hercegovine,
pokazuje da su ljudi možda i siti sve te priče, da više ne znaju šta imaju i koju korist imaju od takvih skupova i od takvih poruka. Genocid je u Srebrenici priča koja se ne dovodi u sumnju nakon presude Haškog tribunala, tu je tačka. Ona, naravno, treba biti verifikovana i kroz Ujedinjene nacije da još jednom cijelom svijetu se pokaže šta je i kako bilo. Laži koje čujemo od političara koji se protive tome i koje preko svojih medija, lojalnih medija, upućuju, a možda i poneki konzumenti tih medija prihvataju, jeste da je to usmjereno protiv srpskog naroda na cijelom svijetu, ne samo u Bosni i Hercegovini i Srbiji, što je definitivno laž. Oni koji su imali priliku pogledati ovaj tekst rezolucije, jasno su rekli da se tu ne spominje ni Srbija, ni Republika Srpska, ni srpski narod, ni Srbi u cjelini, da je to samo još jedna potvrda i možemo reći upozorenje da se takve stvari ne ponavljaju. Da je, nema diskusije je li bilo ili nije nakon presude Haškog tribunala. To što neki ironiziraju poput srbijanskog predsjednika, koja je to godišnjica 29. okrugla, nažalost ne moramo gledati okruglu godinu da bi se posjetili na te i takve stvari. I ja se nadam da će nakon usvajanja, kad mnogi, ukoliko im bude dostupno, kažem, a to opet zavisi koliko mediji koji jasno, otvoreno i glasno kažu ono što je istina, ukoliko doprije do njih, vidjet će da tu nema ništa sporno, barem ne u onom dijelu kojim političari ovi nacionalistički pokušavaju stvoriti. Da, iako su političke tenzije, tu one očigledno ne utiču na biznis. Vraćam se na jedan od tekstova sa žurnala Fascinantan i rast sarajevskog Prointera, kojeg je još 2017. osnovala banjalučka firma s kojom sarađuje Igor Dodik, sin Milorada Dodika, organizacioni sekretar SNSD-a odnedavno. Čak 91,3% ukupnog godišnjeg prihoda firme došlo iz javnog sektora Bosne i Hercegovine. U kupitanju ugovori vrijednosti više od 2,5 miliona maraka bez PDV-a. Pa kad su ti poslovi, tu nema ni entitetski, ni kantonalnih granica kada se dogovaraju određeni dilovi. Naćemo niz primjera gdje firme iz federacije dobijaju poslove u Republici Srpskoj, pa onda ovi između kantona pojedine, kako kažu, u hrvatskim kantonima, pa dobije firma koja je Bošnjak vlasnik, kako ćemo već tako govoriti. Tako da tamo gdje pronađu zajednički interes da na neki način malo opljačkaju ili malo više budžet, vrlo lako se dogovore i te granice administrativne njima ništa ne predstavljaju. A evo, možda sam zaboravio reći, kada već govorimo o sankcijama, da su evo već počeli registrovati druge firme sa istim, u stvari te iste firme preregistruju na druge vlasnike, a bavit će se istim poslom, ali mislim da će i to vrlo brzo biti pročitano i samo će biti dodatak listi ili ti firme. Kolega Gutiću, hvala za izdvojeno vrijeme. I kad da očekujemo na žurnalu nastavak priče o gospodinu Isaku? Pa evo, neću da kažem sutra prekstra, ali uskoro. Pa evo, ove sedmice, recimo, da kažem. Hvala još jednom. I gospodin Isak nek ne misli da je to nešto usmjereno protiv njega lično, kako on voli predstavljati. Usmjereno je na sve oni koji se vole hvaliti da su nosioci zastave neke, kako kaže, hrabrosti, poštenja i ostalo, a ono što rade na terenu je nešto sasvim, sasvim drugačije. Pratimo što piše žurnal Info. Hvala još jednom za izdvojeno vrijeme. Hvala vam. Amarildo Gutić, novinar žurnala, bio sa nama u komentaru aktuelnosti. Ostanite uz Dan uživo.